Izborna komisija grada Sremske Mitrovice obavestila je javnost da je na sednici održanoj 29. maja u 8 časova donela rešenje o proglašenju izborne liste broj 5 pod nazivom Grad za sve nas Vladimir Petković, koju je podnela grupa građana Grad za sve nas. Radi učešća na izborima odbornika u Skupštinu grada Sremska Mitrovica raspisanim za dan 21. jun ove godine.